Nastavlja se borba s požarima u Trebinju. Vatra je prostorno još daleko od nasilja, ali ne i vremenski. Samo jedan nalet vjetra u tom smjeru mogao bi da spusti požar do grada. Bojan Osović je na licu mjesta. Bojane, šta se trenutno dešava? Koliko je vatra daleko od kuća u ovom momentu? Andreja, ono što se trenutno dešava jeste da je požarna linija ogromna, ali na svu sreću danas, odnosno trenutno, nema vjetra i onda se taj požar je koliko toliko stabilan. U ovome trenutku ja se nalazim na Zubcima, tačnije u selu Turmenti, i ovdje je možda, da kažemo, najteža situacija. Ovdje je i najviše vatrogasaca i mještani, a požar gasi i helikopter oružanih snaga BiH. Također, požarna linija ide i prema selu Rapti i brdu Strač, to je ono brdo odmah iznad grada Trebinja. Također, jedan krak vatre je i sa druge strane puta i tamo prijeti trebinskom selu Kremeni Do. I danas u više navrata vatra je prilazila kućama i domaćinstvima. Prava lavovska borba mještana i vatrogasaca odvijala se upravo u tom selu Kremeni Do. Tamo je danas naravno bila i kamera ATV-a i koleginica Teodora Bjelogrlić. Pa evo da vidimo šta su danas zabilježili kolega Slavenko Vukasović i Teodora Bjelogrlić. Požar na svega par metara od kuća u Kremenom Dolu. Vatrogasci i mještani oči u oči sa vatrenom stihijom. Uspjeli su i ovoga puta da joj stanu u kraj. Borba je bila žestoka. Pa gledajte mi ruke, evo kod da sam, što ono kažu, kod da je sa Sutjeske. Uspjeli smo ovo da odbranimo. Da nije toga, to bi jedno vidi, ne znam, i helikopter bi uzeo pa spasio kuću. Isto ko ste sad u mene ovdje do ove moje kuće je došlo. Ali evo, slava Bogu, pa se je spasilo. Vjerujte mi, ovdje smo od ranjih jutarnjih časova, ja i dvojica kolega, zahvaljujući pomoći mještana, odbranili smo sve kuće ovdje Danilovića i Živanića. Krajnje kritično je stanje bilo, sada je dosta mirnije. Požar u Kremenom Dolu dolazi sa dvije strane. Mještani sa naprtnjačama dežuraju kako bi odbranili svoja imanja. U isto vrijeme, sa druge strane, vatrena stihija kreće se prema gradu, jer gori kod sela Rapti i brda Strač. Teren nepristupačan, gotovo da ga je nemoguće gasiti sa zemlje. Iz vazduha požar gasi helikopter oružanih snaga BiH. Tu je na TV mnogo nepristupačan i mnogo otežava rad. Tu ima i smreke, ima i svega ostaloga, šiblja i stijena. Krenuli smo i sa, što se kaže, s pješadijom, ali uslovi su baš teški da bi se to moglo sanirati bez podrške iz vazduha. Nastojat ćemo danas navečer da to saniramo što više, da ne bi otišlo prema gradu. Na izmaku smo snaga, to nam kažu trebinski vatrogasci koji već 5. dan bore se sa vatrom. Bore se i sa dotrajalom mehanizacijom, vozila su stara. U opremu se ulagalo, značilo bi i više ljudi na terenu. Potrebno je naravno i vozila i tehnike, materijalnih sredstava, ljudstva, ali to je to s čime raspolažemo. Ono što je važno, naši momci, nažalost ili na sreću, iz godine u godinu se susreću sa ovom situacijom, tako da imaju veliko iskustvo i ono što je bitno, posjeduju želju, volju i hrabrost. Sve je krenulo iz mjesta Zubci, sada je tamo zgarište. Ovako nešto niko ne pamti. Nikad ovako nije bilo. Šta se dešava, ne znam, neko drugi o tome. Jeste li bili zabrinuti u nekim trenutku? Pa jesmo, kako nismo, to je dolazilo do kuće. Do sada je izgorjelo oko 53 kvadratna kilometra površine i ko zna koliko će još. Kiša je jedini spas. Bojane, nema odmora za trebinske vatrogasce ovo ljeto. Znali ste što su uzroci tih požara? Svako malo nešto plane na nekom drugom mjestu. Je li nemar, šta li je, nije valjda da neko namjerno pali? Andreja, sve je moguće. O uzrocima malo ko priča dok traje ova borba sa vatrom. Ono što mnogi kažu i što pretpostavljaju jeste da je svim ovim trebinskim požarima uzrok ljudski faktor. Da li se radi o namjernom paljenju ili nemaru, to još niko ne zna. I policija uvijek izađe na lice mjesta, izađe, urade uviđaj, ali kao što smo i ranije mogli da čujemo da je ta krivična djela zaista
zaista teško otkriti upravo iz razloga što svi dokazi izgore. Izgore dokazi, ali izgore i ogromne površine ovdje u Hercegovini, ne samo u Trebinju, nego evo već skoro mjesec dana mi se javljamo sa trebinskih požarišta. Malo prije sam se ja čuo sa vatrogascima u Nevesinju, oni su 17. dan na terenu, tamo su izgorjele ogromne površine i nažalost i dalje gore. Malo prije dok smo išli iz Trebinja prema selu Turmenti gdje se sada nalazimo, vidjeli smo sa obje strane puta, to su zaista ogromne površine, sva ova brda kada idete od Trebinja prema Zubcima, odnosno Herceg Novom, ili su već izgorjela ili upravo gore. Tako da je sigurno materijalna šteta velika, ali ona ekološka je još veća. Kao što smo čuli i u prilogu, mislim da je jedini spas za sve ovo kiša, jer je požarna linija ogromna.